U Paraćinu je sinoć održan sastanak pod nazivom Humanost za okrug kao deo projekta koji na regionalnom nivou sprovodi Omladinski kreativni centar u saradnji sa kancelarijama za mlade iz Svilajnca, Despotovca i Paraćina, a finansira se sredstvima Ministarstva omladine i sporta. Kroz realizaciju projektnih aktivnosti podstiče se međusobna solidarnost i saradnja mladih, ističe mentor projekta Miloš Prikić iz Omladinskog kreativnog centra Jagodina. Cilj održavanja ovih okruglih stolova je jednostavno da vidimo šta je mladima potrebno i da u skladu sa njihovim potrebama napravimo akcije i aktivnosti koje bi pomogle njima da se više aktiviraju, da pomognu drugima da budu svesni značaj omladinskog aktivizma i jednostavno da se upoznaju međusobno. S obzirom na to da su ovakvi sastanci već bili u par gradova Pomoravlja, kakav je utisak prosto sa tih sastanaka, da li postoji danas solidarnost među mladima? Pa solidarnost uvek postoji, samo što jednostavno svest o solidarnosti nije toliko proširena koliko bi trebalo da bude proširena. Na prošlim sastancima u Svilajncu i Despotovcu pojavio se veliki broj mladih koji su otvoreno diskutovali o svim temama, o značaju humanosti, solidarnosti i njihovoj želji da se uključe u omladinski aktivizam. Ko bi trebalo da pomogne takvim omladinskim organizacijama, s obzirom na to da su i one uslovno rečeno mlade, pa samim tim očekujete li pomoć od nekih državnih institucija? Projekat koji sprovodimo, Humanost za okrug, finansira Ministarstvo omladine i sporta i time bukvalno pomaže razvoj omladine, buđenje omladinskog aktivizma i buđenje same omladine. Kakvo je interesovanje mladih da se uključuju u takve organizacije? Da li je brojnost tih organizacija zadovoljavajuća? Svake godine sve više i više mladih se uključuje. Mladi jednostavno nisu dovoljno obavešteni ili jednostavno nemaju svest o svemu tome. Ali kada se jedan mladi čovjek uključi i preporuči svojim prijateljima, oni se uključe takođe i vide da je to nešto sjajno, da mogu da pomognu ljudima, da mogu da putuju, da mogu da se aktiviraju, da steknu neku praksu i jednostavno to ih motiviše da dalje rade. Predviđenim akcijama, za koje su učesnici tribine u Paraćinu imali razna pitanja i sugestije, ostvarit će se ideja volonterizma, humanosti, upornosti i solidarnosti, a njihovim razvijanjem udruženja mladih bavit će se kontinuirano u skladu sa potrebama i prilikama. Jedna od akcija u okviru sektora ekologije zastupljenog projektom predviđa da se u ulici Momčila Popovića u Paraćinu, jednoj od najviše stradalih u majskoj poplavi, obnovi parkić, sredi mobilijar i očisti prostor za šta su ovi mladi ljudi već napravili projekat. Oni očekuju da će sve njihove akcije biti brojne i dati očekivani efekat, čime bi upravo bile i potvrđene osnovne ideje celokupnog projekta, a to su humanost i solidarnost.